Evropska unija finansira novi projekat u našoj zemlji pod nazivom EU for Sport u vrijednosti od 2,1 milijon eura za obnovu i modernizaciju sportskih dvorana u 17 osnovnih škola i na Fakultetu sporta i tjelesnog odgoja u Sarajevu. Početak projekta ozvaničen je danas na sastanku u Uredu Evropske unije, a evo šta je poručeno. I'm very proud to be today. Izuzetno sam počastovan što mogu danas da najavim početak ovog novog projekta Evropske unije, koji će u iznosu od 2,1 miliona eura da bude usmjeren na obnovu i unapređenje uslova rada u fiskulturnim salama u 18 opština, kao što je najavljeno. To je 17 osnovnih škola plus Fakultet sporta u Sarajevu. Ono što mi želimo da uradimo, to je da unapredimo uslove za sportski razvoj i generalno obrazovanje. A mi također podržavamo sve aktivnosti u obrazovnom sektoru u Bosni i Hercegovini i mogu samo reći da je ovo samo jedan od takvih projekata. U školi u kojoj sam trenutno direktorica naučila sam prva slova i kao učiteljica radila sam više od 20 godina. Svaki čas tjelesnog i zdravstvenog odgoja je bio čas gdje je sala bila neuslovna za efikasno održavanje časova tjelesnog i zdravstvenog odgoja. Obnova sale nama u našoj školi znači mnogo. Upućujemo velike pozdrave u ime učenika, roditelja i cijelog kolektiva i jedno veliko hvala svima koji su doprinijeli tome da mi budemo dio ovog projekta i da naša sala dobije novo ruho i da časovi tjelesnog i zdravstvenog odgoja budu časovi onakvi kakvi dolikuju jednom obrazovnom sistemu. Fiskulturna sala iz grada centralne škole, osnovne škole Sveti Sava iz Rogatice, izgrađena davne 1976. godine. Od tada pa do danas u salu nije bilo značajnijih ulaganja. Zub vremena je doprinio da se sala mora kompletno renovirati. Hvala vam puno što ste omogućili ovaj projekat da se obnovi i renovira naša fiskulturna sala, što će uticati na kvalitet časova fizičkog i zdravstvenog vaspitanja i uticati na kvalitet i kvantitet brojnih sportskih dešavanja.